Zakonski osnovi za usvajanje odluke o jednokratnoj novčanoj pomoći porodici za prvo, drugo, treće i svako naredno novorođeno dete i odluke o korišćenju besplatne usluge školske kuhinje za određene kategorije učenika su nesporne. One su sadržane u odredbama Zakona o lokalnoj samoupravi, Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, Zakona o osnovama vaspitanja i obrazovanja i Statuta opštine Raška. Iznad svega, moto za usvajanje ove odluke je za koga ćemo ako za decu nećemo. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć može ostvariti roditelj novorođenog deteta uz kumulativnu ispunjenost određenih kriterijuma. Da je državljanin Republike Srbije, da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji opštine Raška. Pravo na pomoć imaju i raseljena i izbegla lica koja najmanje 6 meseci imaju boravište na teritoriji opštine Raška. Pored uslova, predviđena je potrebna dokumentacija za ostvarivanje ovog prava. Što se tiče odluke o jednokratnoj novčanoj pomoći za prvo, drugo, treće i svako naredno dete, navedenom odlukom definisano je pravo koje je do sad i opština Raška i primenjivala. I navedeni su iznosi za prvo dete 30.000, za drugo 50.000, za treće svako naredno novorođeno dete 100.000 dinara. Usled zakonskih promjena navedenu odluku treba da usvoji nadležni organ i odnosno skupština, tako da je to neki vid već usaglašavanja navedene odluke koja je do sad i primenjivana u našoj opštini. Takođe, prilikom izvršenih konsultacija tokom izrade samog predloga odluke, došlo se do predloga od strane predstavnika opštine da za narednu godinu se uvećaju navedeni iznosi koji će biti usaglašeni sa novom odlukom o budžetu, tako da će u narednom periodu doći i do izmene tog dela u navedenoj odluci. Pravo na korišćenje besplatne kuhinje za utvrđene kategorije dece ostvaruje se srazmerno broju dana u školskoj godini, a na osnovu jedinične cene usluge po detetu, propisane od strane škole pre početka svake kalendarske godine. Odluka predviđa i umanjenja ako učenik ne pohađa nastavu ili ne koristi odobrene usluge. Pred vama se nalazi predlog odluke o korišćenju besplatne usluge školske kuhinje za učenike osnovne škole na teritoriji opštine Raška. Navedenom odlukom predviđeno je ostvarenje prava na besplatnu školsku kuhinju za učenike koji pohađaju osnovnu školu na teritoriji naše opštine, a pripadaju socijalno ugroženim porodicama ili dolaze iz višečlanih porodica. Pod socijalno ugroženim porodicama spadaju porodice koji su korisnici dečijeg dodatka, novčane socijalne pomoći, učenici sa invaliditetom, učenici romske nacionalnosti, učenici koji pohađaju nastavu po inkluzivnom planu i programu, učenici čiji su roditelji nezaposleni i kao takvi se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i učenici iz jednoroditeljskih porodica. Pod višečlanim porodicama navedeno pravo ostvarit će porodica za treće i svako naredno dete. Pored navedenog prava za korišćenje besplatne školske kuhinje, navedenom odlukom uvodi se i pravo na besplatan obrok za učenike koji pohađaju produženi boravak u školama koje su uspostavile navedenu uslugu iz navedenih kategorija.